Tokom pandemije virusa korona na području Bijeljine mjesečno je zabilježeno između 250 i 300 otkaza, pokazuju podaci Zavoda za zapošljavanje. Preduzeća su uglavnom otpuštala radnike privremeno u zavisnosti od stanja na tržištu, kažu u Zavodu i dodaju da pandemija nije u značajnoj mjeri uticala na pad zaposlenosti u Semberiji. Recimo, firma je otpustila 40 radnika na 2-3 mjeseca, vratila ih je ponovo u procentima 80% i to je trend koji vlada u Bijeljini otprilike. Tako da sve kad saberi i oduzme, mi ne možemo reći da imamo neki značajan pad zaposlenosti u Bijeljini, možda negdje na nivou 10-15%. Ne mogu reći egzaktne podatke. Tokom ove godine kroz posticajne programe Zavod će isplatiti oko 3 miliona maraka za nova zapošljavanja i samozapošljavanja na području Bijeljine. Kajmaković navodi da Zavod za zapošljavanje kroz nekoliko projekata finansijski pomaže nezaposlena lica. Ako imamo u vidu da smo 4 puta više isplaćivali novčani naknada u odnosu na period prije korone, da je taj rast, kao što znate, od prije godinu i pol dana, bio preko 80%, 257 maraka na mjesečnom nivou novčane naknade, sada je to 416 maraka i više nije godina dana isplate za pun radni staž, odnosno za 35 godina i više nego 2 godine. Ljudi su trošili na mjesečnom nivou negdje oko 350-360, kad je u pitanju grad Bijeljina, novčanih naknada puta 416 i više maraka, zavisno od nivoa plate. 416, najniži iznos, zavisno od visine plate i uplaćenih poreza i doprinosa, je to čak do 900 maraka. Za svih 53 zahtjeva demobilisanih boraca, ratnih vojnih invalida i djece poginulih boraca izmirena su sredstva u iznosu od po 10.000 maraka. Kroz program zapošljavanja u privredi odobrene oko 75% zahtjeva, za što će bijeljinski privrednici dobiti oko 1,5 miliona maraka. Trenutno će 9 djece poginulih boraca sa visokom stručnom spremom imati mogućnost da odradi pripravnički staž i oni će uz subvenciju zavoda od oko 9.800 maraka biti zaposleni u lokalnim ustanovama.